Večera sa vama, Mitjeta Hrvić. Pratite Dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona, na čijem početku izdvajamo. Poslednje poplave Čeliću nanijele štetu od 1,2 miliona maraka. Ja iskreno očekujem podršku viših nivoa vlasti kantona, federacije i države. Pa cijena goriva zabilježena na benzinskim pumpama širom Bosne i Hercegovine. Mora se poskupljati hrana, poskupjelo je gorivo, međutim mora i obrnuti proces. Prvi Bosanac i Hercegovac nominovan za Američku kuću slavnih u borilačkim vještinama. Od svih tih medalja najdraži opet svjetsko prvenstvo je učestvovao kao klub. U Tuzli počeo međunarodni fudbalski turnir Trofej Bambi 2023. Sutra sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Općina Čelić trpi velike štete zbog obilnih padavina. Brojni plastenici i dunumi zasađene jagode su uništeni. I previše za ovako malu općinu, naročito ako se uzme u obzir da se još nije oporavilo od prošlogodišnjih poplava koje su napravile daleko veće štete, ali ostavile veliki strah kod stanovnika. Preliminarne procjene su da je šteta od posljednjih poplava oko 1,2 miliona maraka. Iako se još nisu u potpunosti sanirale štete od prošlogodišnjih, Čelić su prije par dana zadesile nove poplave. Najveću štetu i ovoga puta pretrpjeli su poljoprivrednici. Načelnik općine Čelić, Admir Hrustanović, ističe da ukoliko ne bude pomoći sa viših nivoa vlasti, općina neće moći sama nadoknaditi gubitke. Mi smo negdje oko 40% sanirali, čak svoji neki milion sredstava smo uložili, ali nismo uspjeli u potpunosti. Pogotovo nismo uspjeli pomoći poljoprivrednim proizvođačima i stambenim objektima, ali smo na infrastrukturi prilaze stambenim objektima, neke potpune zidove riječnih korta, sve evo da bi ova poplava koja je bila nedavno pokušali joj najvećoj mogućoj mjeri smanjiti. Evo, zahvaljujući tim nekim naprema rada infrastrukture, poplava je prije dva dana bila dosta manja i radi sami padavina, te ovo što smo još tako da se poplave procenili, ne da ako nismo još, ovo su znači preliminarni rezultati, ne da ako na 1.200.000, ali kažem da budžet Čelića koji je 4-5 miliona, 1.200.000 to za sredstva koja je općina Čelić nažalost neće moći sama, uzijem i obzir da 50% nismo u prošle godine i ja iskreno očekujem podršku viših nivoa vlasti kantona, federacije i države. Najveća podrška očekuje se od vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Međutim, kako sada stvari stoje, od toga ništa. Vlada je odobrila pola miliona maraka iz tekuće rezerve samo za područje Unsko-sanskog kantona. Zbog toga su reagovali iz Demokratske fronte. Traže vanrednu sjednicu parlamenta Federacije kako bi se obezbijedila sredstva za pomoć poljoprivrednicima sa područja Čelića i Koraja. Nažalost, vlada Federacije je pomogla vrlo simbolično samo Unsko-sanskog kantonu u nekom iznosu koji je uvredljiv za građane, vjerovatno Unsko-sanskog kantona, pošto vi ne možete često ni jednu zgradu da obnovite sa tim iznosom novca, kamoli poplave na pola kantona, možemo reći. A evo za Tuzlanski kanton i za opštinu Čelić i Koraj, vlada federacije izvolila nula konvertibilnih maraka, i mi kao klub Demokratske fronte smo hitno reagovali u federalnom parlamentu tražeći vanrednu sjednicu parlamenta vezanu za poplave da se pomogne upravo ovim poljoprivrednicima koji su oštećeni ovim elementarnim nepogodama. Reagovalo je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine tako što je iz tekućih rezervi izdvojilo milion maraka za pomoć najugroženijim općinama i gradovima. Pa su tako Federacija Bosne i Hercegovine i Republika Srpska dobile po 500.000 konvertibilnih maraka. Kako je istaknuto, raspodjela sredstava bit će utvrđena u skladu sa stepenom ugroženosti i prioritetima koje će utvrditi Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine u saradnji sa nadležnim entitetskim institucijama. Privredno-turistička manifestacija Dan jagodasnog voća Bosne i Hercegovine Čelić počeli su jučer i trajaće do sutra. U sklopu 27. izdanja ove manifestacije priređen je bogat kulturno-zabavni program. Poljoprivredni proizvođači imaju priliku čuti edukativna predavanja, a učešće je uzelo oko 200 izlagača. Organizacioni odbor priredio je i takmičenje u kategorijama najbolji uzgajivač jagode, najbolje izložena jagoda kao i najmlađeg registrovanog proizvođača. U sklopu ovogodišnjih dana jagodastog voća Bosne i Hercegovine danas je opriličeni bazar pod nazivom Bazar za mali kućni pazar. Podsjetimo, ova manifestacija se lani vratila u sajamski kalendar nakon 12 godina pauze. Podršku im je pružila vlada Tuzlanskog kantona. Širom Bosne i Hercegovine zabilježen je početkom ove sedmice. Cijene su različite od kompanije do kompanije, ali je evidentno da su već danima u padu na svim benzinskim pumpama.
Da li će to uticati na druge proizvode, pitali smo analitičare, ali i građane. Snižavanje cijena na benzinskim pumpama u Bosni i Hercegovini se nastavlja iz dana u dan. Razlika u cijeni za litar goriva u odnosu na period prije nekoliko mjeseci je već preko jedne konvertibilne marke. Građani se nadaju da će pad cijena goriva izazvati pojeftinjenje drugih proizvoda i usluga. Očekujem drugi proizvoda, oni su bitni, prehrambeni naročito. Do sada se još nije desilo da su cijene išle dole, a gorivo pojeftinilo prema tome. Nema potrebe, nisam se nadati. Ja kao građanka ove države bi najviše voljela da narod ustane na noge, da se pokrenimo. Koliko pratim sad trenutno, vidim da su cijene ostali potrepština u marketima, već krenulo je malo cijene dole. Nadam se da će ovo ostalo pratiti cijene, trend. Ja nešto ne vjerujem da će biti pojeftinjenje. Samo skupljaju svaki dan. Narod treba da se pita, narod treba da iskaže svoje. Narod treba da ne kažem grubo, protestuje, ali ima smisla kazati javno svoj stav. Analitičari smatraju da se formiranje cijena ne može određivati na taj način jer cijene ne zavise samo od vrijednosti samog goriva, već i ljudi iz oblasti trgovačkih lanaca i trgovina. Moramo apelirati na rad institucija, dakle tu mora postojati nekakva kontrola. Iako smo mi slobodno tržište, ovdje su stvari vrlo jasne. Mora se poskupljati hrana, poskupjelo je gorivo, međutim mora i obrnuti proces postojati, on mora biti aktivan i dinamičan. Mi smo ti koji određuju gdje ćemo potrošiti svoj novac i mi smo ti koji trebamo na tržištu kazniti one ponuđače koji po našem mišljenju dakle ne nude fair cijenu, odnosno nude višu cijenu od one koju smo mi spremni platiti. Iako će cijene za pojedine proizvode padati, građani to u skorijoj budućnosti neće toliko osjetiti, dodao je analitičar Bečirović. Cijene osnovnih životnih namirnica u Bosni i Hercegovini značajno su porasle, što sve više zabrinjava građane koji smatraju da je ekonomska situacija sve teža i neizvjesnija. Za 4 mjeseca ove godine federalnim tržišnim inspektorima Federalne uprave za inspekcijske poslove građani su prijavili povećanje cijena, pa je tako na adrese inspektora pristiglo 47 prijava. Inspektori su kontrolisali cijene za 17 grupa osnovnih životnih namirnica. Za 4 mjeseca ove godine federalni tržišni turističko-ugostiteljski inspektori Federalne uprave za inspekcijske poslove obavili su 190 nadzora kada je riječ o kontroli cijena. Uočen je porast, odnosno nepravilnosti, posebno kod cijena mlijeka, jaja, šećera, riže, tjestenine, potom mesnih konzervi i sredstava za higijenu. Tako za kilogram hljeba je potrebno izdvojiti oko 2,5 marke, dok za kilogram riže građane izdvoje oko 4,5 konvertibilne marke, za litar mlijeka oko 2,5 marke, kao i za bijeli šećer, dok je za tjesteninu potrebno izdvojiti između 2 i 4 konvertibilne marke. Prema evidenciji federalnih inspektora povećane su i cijene odjeće i obuće za nešto više od 2%, kao i za alkoholna pića i duhan. Hrana je bezalkoholna pića su skuplja za oko 1%. Nešto niže cijene su u oblasti prijevoza, stanovanja, vode, struje, plina i drugih energenata. Federalni tržišni inspektori bilježe i nepravilnosti kod formiranja cijena u apotekama. Izdato je 128 prekršajnih naloga za što su izrečene kazne od oko 79.000 konvertibilnih maraka. Nakon prikupljenih podataka dostavljenih od kantonalnih inspektora obavljeno je 698 nadzora, za što je izdato 355 prekršajnih naloga sa finansijskim teretom od oko 200.000 konvertibilnih maraka. Najviše nepravilnosti inspektori su utvrdili u kantonu Sarajevo, Zeničko-Dobojskom i Bosansko-Podrinskom kantonu. Prema popisu stanovništva iz 1991. godine Bošnjaci su u Bratuncu činili većinu od 65%, a prema posljednjem popisu većinu čine Srbi. Između 1992. i 1995. godine ubijeno je oko 16% Bratunčana. Počinitelji zločina su računali na to da se poslije stradanja Bošnjaci neće vratiti. Mnogi su se ipak vratili. Povratak u Bratunac je relativno uspješan.
Pored puta kroz Orlice u blizini graničnog prelaza između Bratunca i Ljubovije, pod drvenom strehom prolaznici mogu vidjeti jagode. Mnogi se tu zaustavljaju da ih kupe. Sadi ih Vahudin Isaković, koji je mnogo truda ulagao kako bi sebi i porodici osigurao izvor prihoda, kao i kvalitet proizvoda. Kaže da je u početku bilo teško, ali sada je zadovoljan rezultatima svog rada. Ja sam došao ovdje, nisam imao ni budaka, ni motike, ni krampe koje sam navikao. Nisam školovan, ja sam služio vojsku. Tri zanata sam završio. Tri. Ja sam rukovao s građevinskih mašina, KV vozač, motorni vozila sa BC, državni ispit, redovno završio školu, automehaničar. Ali mi je prioritet bio, znači, posle svega toga, u neke godine sam i ušao i kad sam kopao ti 700 struka jagode da posadim, ja sam sve motikom kopao. Glavni imam Međusa islamske zajednice Bratunac Elvir Hodžić posjetio je Vahudina, obišao njegove njive i kada je vidio u kakvim uslovima radi, odlučio mu je pomoći. Kad je Elvir doveo presednika, Ramiza Salkića, kad je došao u kuću, i on je vidio jednu jagodu, drugu jagodu, treću jagodu. Elvir je bio u njivi u Malne. Zna gdje je Malna, zna sve. On nije meni riječ progovorio. Samo mi je rekao, jel ti treba freza? Sam mi treba freza. Nije prošlo, ma čini mi se, puno je mjesec dana. Meni je freza stigla. Vahudinu je mnogo lakše raditi sada kada ima mehanizaciju i planira djelatnost proširiti na paprike. Imali smo jedan fond, u stvari imamo ga još uvijek, El Maktoum, uspjeli smo izvestovati $300,000 i on je do sad okrenuo, do sad 1.700.000 maraka. Znači svaka povratnička porodica mogla je podići do 15.000 maraka beskamatnu pozajmicu, sve normalan kredit. Povrat to je 98%, ona 2% smo uglavnom, imamo jedan odbor koji zasjeda po svakom, znači onaj kreditu ili pozajmici i ako čovjek podigu, konstatujemo da ne može vraćati, znači preselio, umro i tako dalje, onda mi to otpišemo, to je na 2%. Tako da je efekat tog fonda imao više nego bilo koje donacije. Ovaj fond Međusa islamske zajednice Bratunac koristio je i Hamed Ibrahimović iz Biljače kada je kupio traktor. Počeo je sa jednom kravom, a danas ima farmu sa 40 grla. Mnogi su zaposleni zahvaljujući ovom fondu i zajedničkom djelovanju povratnika u Bratunac. Jednom sam dizao kod njega kredit u 10.000 pozajmicu para. Tada sam baš kupio prvi traktor, taj mehanizacije Fergusona. Kasnije sam NDP nam je pomogao sa tim kravama, prvi put nam je dao dvije, kasnije je dao tri, kada je bilo opet. Tada smo krenuli polagano sve. Znači, proširio je sve, botili se žensko tele, ostaviš muško tele, ostaviš. Tako da se to proširio, radi. Neki su zbog diskriminacije pri zapošljavanju otišli u inostranstvo. Bratunčani priželjkuju otvaranje fabrika i zapošljavanje u drugim sektorima osim poljoprivrede i stočarstva. Tokom maja organizuju dane sjećanja na genocid. Cijeli mjesec Bošnjaci obilaze mjesta stradanja, polažu cvijeće na spomen obilježja i odaju počast žrtvama. Na svakom od stratišta organizuju historijski čas. Srebrenica, simbol najvećih stradanja Bošnjaka, jer je upravo u tom dijelu Bosne i Hercegovine 11. jula 1995. godine izvršen genocid. No Srebrenica je i mjesto u kojem se rađaju pozitivne i lijepe priče. Upravo ovdje živi trener kung fu kluba Srebrenica Isak Đanić, prvi Bosanac i Hercegovac nominovan za Američku kuću slavnih u borilačkim vještinama. Kung Fu klub iz Srebrenice član je svjetske borilačke organizacije. U prvom planu je druženje i promocija fizičke aktivnosti kod mladih. Dobar primjer za to je 9-godišnji Vedat Smajić iz Potočara koji već 4 godine trenira Kung Fu. Bio sam na svjetskom prvenstvu u Mađarskoj. Osvojio sam to 2 srebrne medalje. Evo tu su te medalje. 2. Išao sam, idemo i na evropsko. Ići ćemo i na englesku, na svjetsko prvenstvo. Ovaj sport kod Vedada je razvio samopouzdanje. Upoznao je i mnogo prijatelja širom svijeta. Kaže da je naučio da nije bitna samo pobjeda, nego trud koji uložiš da bi došao do nekog cilja. Osjećam se sigurnije, ali ono, nikoga ne kažem se, hajde da ja ti potučim, da im koji jači.
Vedadov trener, majstor kung fua Isak Džanić kod djece upravo nastoji promovisati pozitivne vrijednosti kao što su poštenje i predanost. Džanić je ljubav prema ovoj borilačkoj vještini razvio gledajući filmove Bruce Lee-a. Kao djece normalno gledao sam, bilo nam je kino ovdje u Potčarima, gledao sam filmove Bruce Lee-a kao svako djece, negdje 70-ih godina. Posle toga sam upisao se u karate klub, dole u Bratovnicu na karate klub. Išao sam negdje 2 godine, 2,5 godine. Znači, dostigao sam negdje do plavog pojasa i kada sam shvatio da nije karate kung fu, tako da sam i napustio 81. Uvijek je znao šta želi i hrabro je koračao ka tom cilju. Njegov put zaustavila je agresija na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Ostao je u Srebrenici do 1995. kada je imao sreću da preživi. U rodni grad vraća se 2002. i odlučuje da pokrene kung fu klub Srebrenica u kojem danas besplatno trenira oko 120 djece. Rezultata ima, znači za ovih 6 nepunih godina mi ovdje imamo, znači za što se vidi u pozadini, 15 pehara. Pretredno su znači prvo, drugo mjesto, jedan ima treće mjesto na beogradskom, prvenstvu Beograda ili Beogradski ratni, ono svi pehari prvo i drugo mjesto. Što se tiče rezultata, još medalja ima znači preko 1000 za ovih 6 godina. Od svih tih medalja najdraže je opet svjetsko prvenstvo gdje smo učestvovali kao klub, gdje smo osvojili 7 medalja sa 5 takmičara. Da je njegova predanost sportu prepoznata, dokaz je i to što je prvi Bosanac i Hercegovac nominovan za Američku kuću slavnih u borilačkim vještinama. Isak Džanić sada prikuplja novac da bi otputovao u Ameriku. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona jedino je institucionalno djelovalo i usmjerilo donaciju za odlazak Isaka Džanića u Ameriku. Njegova priča je meni lično fascinirala i zaista sam imala zadovoljstvo da mogu kroz programe ministarstva na čijem sam čelu pomoći njegovom odlasku u Sjedinjene Američke Države, to jest u kuću slavnih, gdje će on kao prvi Bosanac i Hercegovac primiti jednu takvu izvanrednu nagradu. Pomoć Džaniću stiže i od pojedinaca, posebno od Srebreničana, ali to još uvijek nije dovoljno. Ipak se nada da će krajem jula otići u Ameriku i dostojanstveno predstavljati Bosnu i Hercegovinu kao prvi član kuće slavnih u borilačkim vještinama. Svjetski je dan pčela. Obilježava se širom svijeta u cilju upozorenja zbog smanjenja njihovog broja i podizanja svijesti o njihovom značaju. Tim povodom Savez pčelara Tuzlanskog kantona boravio je danas u posjeti općini Čelić, gdje egzistira novo osnovano pčelarsko udruženje Trnka Vražići. U prošlogodišnjim poplavama u Vražićima vodena bujica nanijela je ogromne štete i u pčelinjaku ovog udruženja. Mustafa Arnautović i njegova dva prijatelja u prošlogodišnjim poplavama koji su zadesile općinu Čelić ostali su bez pčelinjaka. Za samo 10 minuta vodena bujica je uništila 120 društava. Međutim, to nije spriječilo ove velike zarobljenike u pčele da se nastave baviti pčelarstvom. U tome im je pomogao i Savez pčelara Tuzlanskog kantona koji je pokrenuo akciju pomoći. Danas Mustafa i njegove kolege imaju oko 90 košnica i ne planiraju na tom broju stati. Idemo dalje. Nadam se da ćemo u skorije vrijeme imati i onaj broj koji smo izgubili, oko 120 društava. Ovom prilikom želim da se zahvalim članovima Saveza pčelara Tuzlanskog kantona koji su došli da obilježimo praznik pčele baš kod nas u općini Čelić. Obilježavanje dana pčela podiže svijest o prijetnjama oprašivačima poput pčela od strane nekontrolisanih ljudskih aktivnosti. U decembru 2017. godine Ujedinjeni narodi su odobrili ovaj dan, a prvi svjetski dan pčela obilježen je 2018. godine. Svi ugrožavaju pčele. Znači svi poljoprivrednici i sva, znači maltene populacija, znači negdje svjesno, negdje nesvjesno svojom nepažnjom i svojim upotrebom pesticida i neonikotinoida rade, znači, odnosno uništavaju pčele. Pčelari i ovo što ste vi rekli, ljudski resursi, a pčelari su najveći zaštitnici pčela i oni pokušavaju da održe pčelni fond. Ja bih samo, znači, stanovništvu želio da poručim da bez pčela nema života, a bez pčelarki i pčelara nema ni pčela. Podržite nas.
Za pčele se nerijetko kaže da su jedan od nosivih stubova života na Zemlji. Ovi fascinantni insekti koji planetu nastanjuju oko 110 milijuna godina su mala, velika čuda prirode, čijem se načinu života i inteligenciji moramo diviti. Shvatajući značaj i ulogu pčele u prirodi, brojni drevni narodi su je smatrali svetom. Ostajemo u svijetu pčela. Udruženje građana slovenačkog porijekla Tuzla povodom svjetskog dana pčela u Narodnom pozorištu Tuzla upriličilo je izvođenje dječje lutkarske predstave. Priču donosi naša Almira Šehić. Svjetski dan pčela se obilježava svakog 20. maja od 2017. godine kada su Ujedinjene nacije prihvatile prijedlog Republike Slovenije za obilježavanje ovog datuma u cilju povećanja svijesti o pčelama kao i drugim polinatorima koji su bitni za održavanje ekosistema, ali i važnosti regeneracije okoliša. Od 2017. godine obilježava se u svijetu Svjetski dan pčela. Tim povodom mi smo prošle godine organizovali radionicu za djecu, a ove godine smo željeli to malo proširiti i na najmlađe građane našeg grada, tako da smo doveli pozorište mladih Sarajevo koje je napravilo predstavu Ako pčele odu. Dječja lutkarska predstava Ako pčele odu, produkcijski projekat pozorišta mladih Sarajevo za koji se uvijek traži karta više, aktualizira moguće izumiranje pčela, te na zabavan i edukativan način govori o tom problemu, ali upozoravajući koliko su ta mala bića važna za čovječanstvo. U predstavi se kroz nekoliko etida upoznajemo sa veoma složenim svijetom pčela. Mi se trudimo da predočimo djeci šta je u stvari taj svijet pčela, njihove forme, kako se formiraju, kako žive. Način govora je bitan u ovoj predstavi da bi se predočile te informacije, da bi se usadile nekako djeci da ih zapamte. Šta znači pčela i šta znači njen život, znači život i po nas, da je predstava jako bitna. Predstava koju je režirao Zjah Sokolović, priznati i poznati režiser u Bosni i Hercegovini i Sloveniji, ostavila je jak utisak i na najmlađu tuzlansku publiku. Organizator ovog događaja je Udruženje građana slovenačkog porijekla Tuzla, a nakon predstave, u saradnji sa pčelarskim društvom Nektar, organizovana je posjeta i pčelinjaku na Ravnoj Trešnji. Slijede u nastavku vijesti i sporta te vremenska prognoza. Hvala za pažnju, Dnevnik je završen.